U toku je nagradni konkurs Raiffeisen banke za pravna lica koja posjeduju online prodavnice. Nakon prijave na web stranici banke, klijenti svake sedmice tokom trajanja nagradnog konkursa mogu osvojiti besplatnu integraciju e-pay servisa na svojoj stranici i besplatno održavanje u trajanju od 12 mjeseci te ostvariti i druge pogodnosti. E-pay platforma omogućava dobitnicima da svoje proizvode prezentuju na najbolji način i povećaju zainteresovanost posjetilaca i lojalnost kupaca. Nagradni konkurs traje do 18.6. ove godine, a svake sedmice izvlači se po 5 sretnih dobitnika. Više informacija na www.raiffeisenbank.ba.